Polaganjem venaca i odavanjem počasti poginulima, juče je obeležena godišnjica NATO bombardovanja Aleksinca. Sećanja na taj dan i priču o bombardovanju Aleksinca 1999. godine donosi nam Dušan Stevanović. Tačno pre 22 godine, 5. aprila, NATO alijansa je bombardovala Aleksinac i ubila 17 ljudi. Sve je to obrazložila kolateralnom štetom, iako je poginulo 17 Aleksinčara. Juče je u Aleksincu obeležen 5. april, dan kada su NATO bombe pre 22 godine sravnale ovaj grad sa zemljom, pravdajući se to da nisu htele i da je pilot bio mlad i neiskusan. Pomenom i svečanim polaganjem venaca na spomenik žrtvama poginulim u NATO bombardovanju, koji se nalazi u centru grada, tačno tamo gde su padale rakete, započeta je ceremonija obeležavanja ovog gnusnog događaja. Na ovom mestu i na još jednoj lokaciji u gradu pali su projektili velike razorne moći. Razorili su grad. Razorili su porodične kuće, stanove, privredne objekte, razorili su zgradu doma zdravlja i hitne pomoći. Pretrpeli smo mnogo štete. Šteta je nadoknadiva, ali imali smo i nenadoknadiv gubitak u ljudskim žrtvama. Kao što i sami vidite, na mestu gde su pale granate, samo nas podsjeća ovaj spomenik na žrtve koje su nastale. Objekti su sanirani, ali na nama je da odamo počast ljudima koji su ovde stradali, a bili su nevine žrtve. Inače, u toku NATO bombardovanja, grad Aleksinac je bombardovan u dva navrata. Od posljedica ovih vazdušnih napada poginulo je 17 civila, a preko 50 je povređeno. Uništeno je više desetina stambenih objekata, zdravstvenih ustanova i privrednih objekti. Najteže bombardovanje Aleksinca desilo se 5. aprila 1999. godine u 21 sat i 35 minuta, kada je bombardovan civilni deo grada. Sa 7 projektila pogođene su dve centralne gradske ulice. Tom prilikom poginulo je 11 civila, a 50 zadobilo povrede. Uništeno je 700 stambenih objekata, a znatno su bile oštećene pored ostalih iz grada doma zdravlja i hitne pomoći. Uništeno je 35 porodičnih kuća i 125 stanova. Zatim autobuska stanica i privredni objekti kao što su konfekcija Morava, betonjerka, ugostiteljsko-turističko preduzeće Morava Turist i drugi. Jedna od bombi je sa lica mesta zbrisala ulicu Dušana Trivunca sa 6 porodičnih kuća, a 10 je uništeno u ulici Vuka Karadžića. Udruženje boraca zajedno sa odborom za negovanje tradicija organizovalo je obeležavanje ove 22. godišnjice od dana kada je milosrdni anđeo postao nemilosrdan i kada je navodno greška američkog pilota bombu umesto na ciljeve gde je bila meta kasarna u stvari uputila u civilni deo grada. Ova greška je koštala Aleksina 17 ljudskih života i velikih materijalnih razaranja. Za televiziju Super D+, sa lica mesta, Dušan Stevanović.